Tudor. Odličan prijem lopte Šukera. Evo Šukera u napadu, evo Bokšića, evo fantastične prilike, 1:0 vodi Hrvatska. 20. minut igre. Fino primanje, fantastično primanje Šukera, da vidimo sada Šukera, Bokšić u centralnu, Bokšić, to je šansa, Bokšić i gol! Alen Bokšić! 1:0 vodi Hrvatska u 20. minuti, Šuker, Bokšić je zabio, bravo Boka! 1:0! Koliko je to dobro, koliko se lakše diše, 1:0 Bokšić. Sada gledajmo, uživajmo, još jednom Bokšić se vratio u reprezentaciju nakon dugog odsustva. Baš ga briga koliko nije igrao, nije važno koliko ko igra, koliko ko... 25. minut. Odlična prilika, 1:1. Izjednačenje Predrag Mijatović. 26. minut. Hrvatska 1, Jugoslavija 1. Fantastičan centar, šut Siniša Mihajlovića. Svi su očekivali da će Siniša direktno tući na gol. Očekivali su to i igrači hrvatske odbrane i Ladić, ali ne i Mijatović. Vidjeli ste, prevario je Ladića i 19. gol Predraga Mijatovića u dresu reprezentacije Jugoslavije u 44. nastupu. Biti spreman na jedno i drugo rješenje. Prije bih rekao da se radi o nabacivanju. I pogodak 1:1. Bio je to Mijatović. 1:1. To su ti opasni udarci Siniše Mihajlovića koji padaju točno na glavu onomu koji ulijeće u taj prostor i to je vrlo brzo izjednačenje već u 26. minuti. Nije bilo, ja sam ga pratio u stopu, ne dajući mu prostor da se okrene, to je opet ona neugodna situacija odakle Mihajlović ubacuje one svoje lopte koje su tako krivudave da ih je teško pratiti. Svi su znači sada koncentrirani i to je i Ladić obranio, nije obranio. I još jednom je lopta u mreži, još jednom na isti način potpuno. To je Dejan Stanković sada, Dva identična pogotka, 32. minuta. Novi slobodan udarac, Siniša Mihajlović. Još jednom dobar centar šut, još jednom. I 2:1. Dejan Stanković, 2:1 za Jugoslaviju. Gol, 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 gol. Dejane, Dejane, Dejane. Da vidimo, da li je to Dejan Stanković dotakao loptu ili direktno Siniša Mihajlović. Ipak je pogodila lopta Dejana Stankovića. U svakom slučaju od 31. minute, zahvaljujući Siniši Mihajloviću, Jugoslavija vodi sa 2:1. Evo Mirkovića koji je prevario Jarnija. Mirković i Jarni. Prekršaj Jarnija. I sada ja mislim da će i Jarni dobiti žuti karton zbog ovoga. Crveni karton za Mirkovića. Ali, gospodine Aranda, da li ste vidjeli šta je Jarni uradio? U svakom slučaju Mirkoviću ovo nije trebalo. Već je Aranda svirao prekršaj, pogledajte. Sudija je već svirao. I onda pogledajte šta je uradio Stanić.
Pogledajte, pogledajte. Bori Jarni, vidite ga kao lak, trči na sve strane i uze loptu, ali hoće li Aranda njemu uzeti loptu? Hoće mu Aranda uzeti loptu i sada misli da ga Mirković udaje. Mirković crveni karton! Udario je Jarnija koji mu je prijetio i Mirković koji već prije imao sukob sa Asanovićem je isključen. Crveni Mirković odmah iz prve, zapamtio mu je već ono prije što je imao sa Asanovićem. Zoran Mirković, 41. minuta. Strpljivi Aranda čeka i još provokacija Mirkovića tamo upućena prema južnoj tribini, ali nestaje u tunelu. Šuker poslužio se rukom, čini mi se Šuker napravio prekršaj, ali ne zaustavlja igru Garcia Aranda. Bokšić ispred sebe ima Đukića, Bokšić opasno i 2-2. Neoprezna je bila naša odbrana, Stanić postiže pogodak posle samo 1 minuta igre. Nešto slično se juče dogodilo u susretu mladih reprezentacija. Posle 1 minuta igre naši su primili gol, dakle 2-2. Šuker je tu kod dvojice, samo sada Bokšić na lijevoj strani. Bokšić i pogodak! Konačno se izvukao Stanić, ono što je promašio. To nam je trebalo više od svega dati gol odmah na početku. Stanić 2-2, 47. minuta. Drže u drugom poluvremenu. Pokazuje Garcia Aranda da se lopta treba ubaciti u igru, ali nema više vremena. 2-2 kraj. Jugoslavija je na evropskom prvenstvu u Belgiji i Holandiji juna sljedeće godine. 2-2, svaka čast momci. Naši su uspjeli u ovom grotlu Maksimirskog stadiona da izdrže i sa 10 igrača više od 50 minuta i da se plasiraju na evropsko prvenstvo. Irci idu u baraž, a Hrvati će gledati evropski šampionat preko TV ekrana. Poštovani gledalci, nadam se da ste zadovoljni, nadam se da ste srećni zbog uspeha jugoslovenskih fudbalera koji su apsolutno zaslužili večeras da ostvare povoljan rezultat i da se plasiraju na evropski šampionat. Da vidimo ima li još Garcia Aranda. Kraj, nema više vremena, završilo je 2-2. Hrvatska neće vidjeti evropsko prvenstvo u Belgiji u jednoj zaista muškoj, otvorenoj utakmici. Nismo uspjeli pobijediti Jugoslaviju u Zagrebu, iako smo imali bezbroj šansi, ali kasnije u drugom dijelu i Jugoslavija je imala prilika